Omladinski centar Zdravo Daste u Banja Luci pripremio je i ove jeseni brojne radionice. Sve detalje saznaćemo zahvaljujući našem kolegi Imranu i njegovoj gošći. U pitanju je Snežana Blagojević ispred Omladinskog centra Zdravo Daste u Banja Luci. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro, još jednom veliki pozdrav iz Banja Luke. Evo, mi se trenutno nalazimo u prostorijama Omladinskog centra Zdravo Daste. Zaista puno je aktivnosti koje čekaju naše najmlađe sugrađane ove jeseni u Omladinskom centru Zdravo Daste. A kako je prošao kreativni august i šta nas to sve čeka tokom jeseni, saznaćemo više od moje današnje gošće. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro gledaocima BN televizije i hvala na pozivu. Evo, iza vas je još jedan kreativni august, da napravimo kratki osvrt kako je sve prošlo i kako ste vi zadovoljni. Zaista smo zadovoljni. Na kraju, kada smo sumirali, više od 300, da kažemo, pojedinaca je učestvovalo na radionicama i drugim sadržajima koje smo organizovali. Isto također feedback koji smo dobili kako od roditelja, tako i od samih učesnika, jeste da smo ponudili ono što je njima bilo interesantno i da su zaista sadržaje bili nešto što im je privuklo pažnju i rado su se vraćali radionicama, odnosno bili su, da kažemo, stalni učesnici. Ima i onih koji su, da kažemo, jednom bili na radionici, ali to je vjerovatno razlog što nisu više vremena provodili u Banja Luci. Na kraju imali smo i taj završni događaj gdje smo predstavili sve ono što je nastalo tokom kreativnog augusta, kako radovi poput slikarstva, fotografije, kreativnih rukotvorina, tako i oni koji su podrazumijevali učešće u muzičkim i plesnim radionicama i naravno završili smo koncertom dva Banja Lučka benda i taj događaj je bio jako posjećen. Eto, ova 18. izdanje je bilo vrlo, vrlo uspješno. Nadamo se da ćemo nastaviti tako i u budućnosti. Neće manjkati kreativnosti ni tokom jeseni, puno nas radionica čeka, pa evo da krenemo redom. U toku je upis u školu glume, šta se polaznika očekuje i dokad ovaj upis traje? Pa upis je u suštini u kontinuitetu, namijenjen je djeci uzrasta od 6 do 10 godina. Dosta se radi kroz improvizacije, kroz igre, s obzirom da se radi o mlađem školskom uzrastu. Također vježbe govora, vježbe koje podrazumijevaju oslobađanje od javnog nastupa, straha od javnog nastupa. Tako da su sve to neke, da kažemo, teme koje pokriva škola glume, ali na kraju sve to rezultira jednim paketom, odnosno na kraju imamo predstavu u izvođenju upravo djece koje su pohađala školu glume. Inače, škola se održava svake subote u terminu od 9.30 do 11 časova. Niste zapostavili ni zdravlje naših najmlađih sugrađana, u toku su i radionice koje imaju za cilj da podižu svijest o zdravom načinu života. Kada se dešavaju te radionice i kako su one koncipirane? Da, riječ je o radionicama koje se dešavaju na dve lokacije. Jedna je naš omladinski centar, drugi je mjesna zajednica Centar 1. I to je u stvari set radionica koje podrazumijeva edukativni, preventivni, rekreativni, kreativni karakter. U toku septembra radili smo radionicu na temu sreće i zdravih navika. U suštini ova radionica zdravih navika se tiče svega onoga što na neki način djecu podstiče na razmišljanje koje su tu aktivnosti, koji način i stil života treba da vode da bi u najranijem dobu usvojili te zdrave navike i negdje u zrelijem dobu osigurali zdrav život. Prva radionica je znači održana u Omladinskom centru. Za sve one koji su je propustili, radionica zdravih navika bit će u petak, znači 30. septembra na lokaciji mjesna zajednica Centar 1 u 18.30. Radionice su besplatne, tako da svi koji žele mogu da se priključe, a prvenstveno su namijenjeni također uzrastu od 6 do negdje 14 godina. U nastavku u oktobru ćemo imati na istim lokacijama kreativne i rekreativne radionice, u novembru ponovo edukativno-preventivne, ali sve najave bit će putem naših društvenih mreža i svi koji žele mogu da nam se priključe na tim radionicama. Sam projekat Klubovi za djecu i porodicu, kroz koji se i realizuju ove aktivnosti, traje do kraja decembra. Osim toga, u okviru ovog projekta imamo i aktivnost pomoć u učenju,
Tako da evo, ovo je prilika da sve one koji negdje imaju problem ili teže savladavaju školsko gradivo mogu da nam se jave putem Facebooka, Instagrama ili putem našeg e-maila oc@zdravodaste.org i dogovore termin časa pomoći učenju. Naši volonteri su tu da im pruže podršku iz predmeta engleski, njemački, fizika, matematika, hemija. To su na neki način najčešći predmeti sa kojima djeca imaju problem. Mladi će imati priliku da steknu nova znanja i nove vještine koje će im svakako u budućnosti biti jako korisne. Evo tu je i kurs za audio tehničara ko se može prijaviti i zbog čega se odlučiti na pohađanje ovog kursa. Da, još jedan projekat koji realizujemo pod nazivom Mladima dom i dešava se u prostoru Doma omladine. Uz podršku grada Banja Luke realizujemo ovaj projekat. To je u stvari jedna aktivnost koja se nastavlja iz nekog prethodnog perioda. Već smo izveli prvu generaciju mladih koji su završili obuku za ton majstora. I u suštini riječ je o kursu koji traje 3 mjeseca. Osim tog nekog tehničkog, odnosno teoretskog znanja, oni stiču i praktične vještine, jer odmah na licu mjesta će imati priliku da učestvuju u različitim, da kažemo, manifestacijama i događajima koji podrazumijevaju podršku tehničara zvuka. Namijenjena je svim mladima u dobi od 18 do 30 godina. Svi zainteresovani mogu svoj CV i motivaciju ono pismo poslati putem e-maila info@zdravodaste.org. Prijave su otvorene do 2. oktobra i ova također edukacija je besplatna, tako da svi zainteresovani, naravno u slučaju da neko iskače iz ovih, da kažemo, dobnih granica, svakako ćemo imati jedan intervju i testiranje, pa eto, nije isključivo da primimo i nešto mlađe ili starije učesnike. Hvala vam puno što ste govorili za jutarnji program, a mi svakako nastavljamo pratiti vaše aktivnosti. Hvala i vama.